Pokušaj ukrajinskog prodora na levu obalu Dnjepra, na prostoru Kahovke, je odbijen. Poginuo je veći broj pripadnika ukrajinske vojske. Vlasti Lvovske oblasti govore o nekoliko oštećenih infrastrukturnih objekata u regionu. Juče je ruska raketa pogodila turski brod u luci Herson. Turski brod Tuzla stajao je blokiran u luci od februara 2022. godine. Ukrajina je već uputila zvanični apel zemljama Evropske unije sa zahtevom da pomognu u potrazi, hvatanju i vraćanju u zemlju vojno sposobnog muškog stanovništva koje se krije od mobilizacije. Poznato je da je Litvanija pristala da pomogne. U Kijevu, tokom vazdušnog napada na stanicama metroa gdje su se ljudi sklonili, dele se pozivi. Prilično dobro osmišljeno, to je sigurno do posljednjeg Ukrajinca.